Na desnoj strani ekrana možete vidjeti najbitnije činjenice sa prethodna dva časa, najbitnije formule. Na ovom času ćemo vidjeti kako se ove formule koriste u praksi u zadacima. I krenimo redom. Idemo na zadatak broj 1. U prvom zadatku, kao što možete vidjeti, treba odrediti ovaj realan broj a, tako da tačka sa koordinatama 1, 3 pripada datoj pravoj. Označimo ovu tačku recimo slovom m. Dakle, koordinate tačke m su 1, 3 i neka naša prava l bude ova koja je zadata, ax plus 2y minus 3 jednako 0. Što znači da tačka pripada pravoj? Ukoliko tačka m pripada pravoj l, to tada znači da ukoliko zamenimo koordinate tačke m u jednačinu prave L, da ćemo dobiti jednakost. Drugim rečima, u jednačini prave L umjesto x treba zameniti 1, to je x koordinata tačke m, dok umjesto y treba zameniti 3, što je y koordinata tačke m. I tada jednakost ostaje na snazi, odnosno jednakost važi. Konkretno u ovom primjeru, dakle, dobijamo a puta 1, što je a, plus 2 puta 3, a možemo odmah da pišemo 2 puta 3 je 6, minus 3 jednako 0, što nam konačno daje da je a jednako minus 3. I ovo bi bilo rešenje prvog primjera. Namerno je ovaj prvi primjer malo jednostavniji da nas uvede u priču. Dakle, ukoliko tačka pripada nekoj pravoj, kada zamenimo koordinate te tačke u jednačinu prave, dobijamo jednakost. Nastavljamo odmah sa drugim zadatkom. U drugom zadatku treba da pokažemo da središte duži AB pripada nekoj pravoj L. Najpre, neka je, recimo, tačka P središte duži AB. Kako ćemo odrediti koordinate tačke P? Pa, prosto jednostavno, dakle, koristit ću tablicu koju sam uveo pre nekoliko časova. Ako je P središte duži AB, tada prosto između A i P, ukoliko je rastojanje K, tada je isto to rastojanje između tačaka P i B. X koordinate i Y koordinate za tačku A su to 1 i 3, za tačku B 9 i 5. Naravno, ukoliko znate i formulu za središte duži, i to nije tako loše. Dakle, ukoliko od tačke A idemo do tačke B, preći ćemo putanju dužinu plus 8. Dakle, dodat ćemo x koordinati 8, a kako od tačke A do tačke B ima ukupno 2k, to onda znači da će 2k biti jednako 8 ili k će biti jednako 4. Dakle, da bi od tačke A došli do tačke P, treba dodati 4 na x koordinatu, pa je x koordinata tačke P jednaka 5. Koristeći slično razmišljenje, po y osi dodajemo 2, od 3 do 5, dakle, treba dodati 2, što u ovom konkretnom slučaju znači da je 2k jednako 2, odnosno k jednako 1, pa će y koordinata tačke B, P biti 4, zato što ćemo na y koordinatu tačke A dodati 1. Koordinate tačke P su dakle 5 i 4. Naravno, ovo smo mogli možda i mnogo jednostavnije da rešimo, ukoliko poznajemo formulu, ja sam se odlučio da koristim ovu tablicu. I sada je pitanje da li tačka P pripada ovoj pravoj L. A to znači da prosto ako zamenimo koordinate tačke P, dakle x jednako 5, y jednako 4, u jednačinu prave L moramo dobiti jednakost. Da li je to tako? Pa dobijamo, umjesto x, kažem, menjamo 5, 5 minus 2 puta 4 plus 3, i ovo jeste jednako 0, očigledno, što znači da tačka P pripada pravoj L, i ovo je zaključak do koga je trebalo doći. Samo da uokvirimo i ovaj rezultat, pa možemo da pređemo polako na
zadatak pod rednim brojem 3. Treći zadatak je naravno sličan prvom i drugom, malo je komplikovaniji. Ovdje se zahteva da odredimo koeficijente a i b tako da dve tačke m i n pripadaju ovoj pravoj. Ukoliko, ako ovu pravo označimo sa l, recimo kao što smo to radili u prethodna dva zadatka, prepisat ću je ax plus by minus 8 jednako 0, činjenica da tačka m pripada pravoj l znači da ukoliko zamenimo x i y koordinatu tačke m, da ćemo dobiti jednakost. Dakle, ako to uradimo za tačku m, dobijamo a puta 1, što je a, plus b puta minus 1, što je minus b, minus 8 jednako 0. Dakle, dobijamo jednu jednačinu za a i b. Drugu jednačinu ćemo dobiti ukoliko koordinate tačke n zamenimo u jednačinu prave l na potpuno isti način. Dakle, minus 5 menjamo umjesto x, 1 menjamo umjesto y, pa dobijamo tada minus 5a plus b minus 8 jednako 0. I sada nije teško rešiti ovaj sistem jednačina, prosto su nam koeficijenti uz b suprotni, što znači da ove dve jednačine možemo prosto sabrati. Sabiranjem ove dve jednačine dobijamo minus 4a minus 16 jednako 0, a to dalje znači da je a jednako minus 4. Ukoliko je a jednako minus 4, vrlo jednostavno ćemo izračunati i koeficijent, odnosno realan broj b, tako što ćemo recimo ovu vrednost vratiti u prvu jednačinu i tada dobijamo da je minus 4 minus b minus 8 jednako 0, pa ukoliko ovo minus b prebacimo na desnu stranu, dobijemo b jednako minus 12. I ovo je rešenje trećeg zadatka. Obrisat ćemo tablu i nastavljamo dalje sa zadacima. Na redu je zadatak broj 4. U četvrtom zadatku već prelazimo na jednačinu prave u eksplicitnom obliku i konkretno u ovom zadatku poznat nam je i koeficijent pravca i odsečak na oy osi, pa prosto samo treba primeniti formulu za jednačinu prave u eksplicitnom obliku. Dobijamo tada da je jednačina prave recimo L y jednako 2 trećine x plus 4 i ovo bi bio konačan odgovor. Dakle, vrlo jednostavno, ukoliko su nam poznati koeficijenti pravca, koeficijent pravca i odsečak na y osi, jednačina prave se postavlja u jednom redu. Međutim, ja ću ovaj zadatak iskoristiti da pokažem kako se ovi podaci mogu iskoristiti tako da se jednačina prave odmah zada u implicitnom obliku. Ukoliko je, dakle, ovo će biti način 2. Ajde tako da ga krstimo i ovaj način ćemo koristiti često u nekim sličnim situacijama, vidjet ćete već. Koeficijent pravca je 2 trećine. A to onda znači, vidite ovde, koeficijent pravca je zapravo delta y kroz delta x. A to onda znači recimo da mi za delta y možemo uzeti 2, dok za delta x možemo uzeti 3. Mogli smo da uzmemo 4 i 6 ili minus 2 i minus 3, sasvim je sve jedno. A činjenicu da je n jednako 4 možemo zameniti sa uslovom da tačka m sa koordinatama 0, 4 pripada našoj pravoj l. Zašto sa koordinatama 0, 4? Pa ako je odsečak na y osi n jednako 4, dakle, ako bih nacrtao koordinatni sistem, odsečak na y osi je 4. A to znači da baš ova tačka pripada našoj pravoj, a ta tačka je sa koordinatama 0, 4, dakle, ovo je tačka m. Kako sad možemo iskoristiti prosto ove dve činjenice da postavimo jednačinu prave l?
Pogledajte ovdje, je značena u implicitnom obliku. Kako glasi? Prava L je dakle delta y puta x. Delta y to je 2, dakle 2x. Minus delta x puta y, dakle minus 3y. I još plus nešto jednako 0. E sad, ovo nešto, to je uslov da tačka pripada pravoj. To je ova posljednja stavka kod implicitnog oblika jednačine prave. A šta to znači? Pa to znači da ako zamenimo koordinate tačke m u jednačinu prave, moramo dobiti jednakost. Desno moramo dobiti 0. Pa ako prosto zamenimo 0 umjesto x i 4 umjesto y, dobijamo 2 puta 0 minus 3 puta 4 i plus nešto da je jednako 0. Čemu mora biti jednako to nešto? Zapravo šta je ovo nešto? Pa 2 puta 0 je 0, minus 12 je minus 12. Minus 12 plus šta je 0? Pa plus 12. Dakle, umjesto ove crtice treba napisati 12 i eto nama jednačine prave L. Isto tako vrlo jednostavno i ovaj metod ćemo koristiti vrlo često za određivanje jednačine prave ukoliko su nam dati neki od uslova, ali već vidjet ćete u narednim zadacima. Nije teško pokazati da su ove dve jednačine zapravo ekvivalentne. Recimo iz ove prve se može dobiti druga, tako što čitavu jednačinu pomnožimo sa 3 i y prebacimo na desnu stranu. Nastavljamo dalje sa zadatkom broj 5. Idemo dalje. U ovom petom zadatku poznato je da prava sadrži tačku S i gradi ugao fi sa x osom, sa pozitivnim delom x ose. Neka je u pitanju naša prava, recimo L, i činjenica da ta prava gradi ugao 3pi četvrtina sa pozitivnim delom x ose zapravo znači da se može odrediti koeficijent pravca te prave koji je jednak tangensu ugla fi, odnosno tangens ugla od 3pi četvrtina. Trigonometriju smo učili u drugom razredu, tangens 3pi četvrtina je minus 1. E sad, ja ću iskoristiti ovaj drugi način iz prethodnog zadatka da rešim ovaj peti zadatak, pa ću s tim u vezi ovaj minus 1 koeficijent pravca zapisati u obliku 1 kroz minus 1. Zašto bih to radio? Pa zato što hoću da prosto iskoristim koeficijent pravca da bi odredio delta y i delta x. Ukoliko je k jednako minus 1 ili 1 kroz minus 1, to tada znači da za delta y možemo uzeti 1, dok za delta x uzimamo minus 1. Činjenicu da tačka S pripada našoj pravoj L iskoristit ćemo vrlo brzo. Dakle, jednačina prave L, to je jednačina ova ovde. Tu ćemo formulu iskoristiti, dakle delta y puta x, što znači samo x, pa minus delta x puta y, ovaj minus 1 i ovaj minus daće nam plus, bit će plus y i plus još nešto jednako 0. To nešto dobijemo iz uslova da tačka S pripada pravoj, pa ukoliko zamenimo koordinate tačke S, dobijamo 1 plus 3 i plus još nešto što će biti 0, pa to nešto je jasno minus 4. Dakle, pisat ćemo ovdje samo minus 4 i evo kako se vrlo jednostavno dobija jednačina prave. Ukoliko nam je poznat ugao koji prava gradi sa pozitivnim delom x ose i jedna tačka te prave. Dakle, nekad ćemo koristiti jednačinu prave u eksplicitnom, nekad u implicitnom obliku, zavisi od zadatka do zadatka šta nam je u datom trenutku jednostavnije. Brišemo tablo i sledi zadatak broj 6. U šestom zadatku poznate su tačke A i B koje pripadaju nekoj pravoj L, a od nas se traži da odredimo koeficijent pravca i odsečak na y osi ove prave. Pokazat ću dva načina da se uradi ovaj zadatak.
prvi način, pardon, podrazumeva primjenu formule jednačine prave u eksplicitnom obliku. Pretpostavimo, dakle, da je prava L data u obliku y jednako kx plus n. Ovdje treba odrediti k i n. I sad, ukoliko tačka A pripada pravoj L, tada imamo, prosto zamenit ćemo x, odnosno y koordinatu tačke A u jednačinu prave L, dobijemo da je minus 3 jednako k puta x, to je 2k plus n. S druge strane, ako tačka B pripada pravoj L, to znači da ćemo zameniti koordinate tačke B u jednačinu prave L i da ćemo dobiti jednakost, pa dobijamo da je 5 jednako, 5 je to je y koordinata tačke B, jednako k puta x, x je 6, dakle 6k plus n. I praktično se zadatak svodi na rešavanje sistema linearnih jednačina. Sistem ćemo rešiti tako što ćemo prvu jednačinu pomnožiti sa minus 1, dodati drugoj jednačini, na taj način ćemo se osloboditi nepoznate n. I odmah ću to uraditi, dakle, minus 3 puta minus 1, to je plus 3, i plus 5 iz druge jednačine je 8. Minus 2k plus 6k bit će 4k, eliminisali smo nepoznatu n i dobijamo da je k jednako 2. Naravno, neće nam oduzeti mnogo vremena i da odredimo koliko je n. Ovo k jednako 2 možemo da zamenimo ili u prvu ili u drugu jednačinu našeg sistema. Recimo da zamenimo u prvu, dobijamo da je minus 3 jednako 2 puta 2, a to je 4, plus n, što nam konačno daje da je n jednako minus 7. Iako se to od nas ne traži u ovom zadatku, nije loše da napišemo i kako izgleda jednačina prave L. Jednačina prave L je dakle y jednako 2x minus 7. Prosto zamenimo k i n u eksplicitni oblik jednačine prave. Naravno, da ovaj zadatak možemo rešiti na drugi način, ja ću sada to uraditi. Taj drugi način se zapravo svodi na zapisivanje jednačine prave u implicitnom obliku. Prepisat ću zbog toga još jednom koordinate tačaka A i B, i to jedno ispod druge. Da bi napisali jednačinu prave, nama praktično trebaju delta y i delta x, a delta y i delta x su zapravo razlike x, odnosno y koordinata tačaka a i b. Kada to radimo, uvijek ćemo se truditi da ovaj koeficijent delta y, koeficijent dakle uz x, bude pozitivan. I njega ćemo odmah pisati. Kako će delta y biti pozitivno? Pa ukoliko od 5 oduzmemo minus 3. 5 minus minus 3 je 8. Dakle, delta y je 8. A to onda znači da je delta x zapravo 6 minus 2. A to je 4. I tada jednačina prave L glasi delta y puta x, što će reći 8x, minus delta x puta y, to je 4y, i plus još nešto jednako 0. E to nešto dobijemo iz uslova da ili tačka A ili tačka B pripadaju ovoj pravoj L. Možete se sami uveriti da je sasvim sve jedno koje ćemo koordinate zameniti umjesto x i y, da li koordinate tačke A ili koordinate tačke B. Ukoliko recimo zamenim koordinate tačke B, dobijamo 8 puta 6, to je 48, minus 4 puta 5, to je 20, i ovo je 28. Da bi dobili nulu, treba oduzeti još 28. I evo jednačine prave L, zapisane u implicitnom obliku. Naravno, ukoliko je to moguće, nije loše da se jednačina prave skrati nekim brojem. U ovom slučaju je moguće skratiti čitavu jednačinu sa 4 i tada dobijemo 2x minus y minus 7 jednako je 0. Vidite kako se bez ikakvog
rešavanja sistema jednačina može doći do istog zaključka, a vi procenite koji je od ova dva načina lakši i jednostavniji. Brišemo tablu i sledi zadatak broj 7. Ovaj zadatak broj 7 možda malo više liči na zadatak broj 5 i možda je tada trebalo da ga uradimo tako da bude šesti, ali nismo. Treba odrediti jednačinu prave koja sadrži tačku i gradi ugao sa OX osom. Ugao je arcus tangens 3 četvrtine. A znamo da je koeficijent pravca zapravo tangens ugla fi. Odakle dobijamo da je koeficijent pravca tangens od arcus tangens 3 četvrtine, što zapravo znači da je sam koeficijent pravca 3 četvrtine. A koeficijent pravca je delta y kroz delta x. To znači da za delta y možemo uzeti recimo 3, dok za delta x možemo uzeti 4. Jednačina prave L, pisat ćemo je naravno u implicitnom obliku, je delta y puta x, što znači 3x, minus delta x puta y, dakle minus 4y. I sada ćemo prosto zameniti jednačin, odnosno koordinate tačke A umesto x i y da vidimo koliki je slobodan član. Da vidimo šta ovde piše. Dakle, 3 puta 4 to je 12, minus 4 puta ovih minus 3 to će biti opet plus 12, i 12 plus 12 je 24, što znači treba napisati minus 24, oduzeti 24 da bi dobili 0. I evo jednačine naše prave L. Sedmi zadatak, završen. Idemo na još jedan poslednji zadatak, danas zadatak pod rednim brojem 8. U osmom zadatku pod A treba odrediti vrednost parametra P u jednačini prave tako da ona sa x osom gradi ugao 45 stepeni. Ali ukoliko ta prava gradi ugao 45 stepeni sa x osom, to znači da će tangens 45 stepeni, što je 1, biti jednako k. A za k znamo da je delta y kroz delta x. Odavde prosto sledi da delta y mora biti jednako delta x. A iz same jednačine prave dobijamo vrlo jednostavno, ako tu jednačinu uporedimo sa jednačinom napisanom u implicitnom obliku, da je delta y jednako 3 i delta x je jednako p plus 2. Obratite pažnju da u jednačini prave ispred delta x stoji znak minus. Evo ga taj minus upravo ovde, što znači da je delta x samo ovaj izraz u zagradi. I sad, ako je delta y jednako delta x, prosto dobijamo da p plus 2 mora biti jednako 3, odnosno p mora biti jednako 1. Nema potrebe da se jednačina prave zapisuje u eksplicitnom obliku da bi odredili vrednost parametra p. Šta se dešava ukoliko želimo da prava bude paralelna sa y osom? Ukoliko nacrtamo jednu takvu pravu, evo skicirat ćemo ovde, dakle x, y osa, i neka je ta naša prava, recimo ova prava, prava L. Šta znamo za pravo L? Ukoliko uočimo bilo koje dve tačke na ovoj pravoj, postojeća razlika između y koordinata ove dve tačke. Međutim, razlika između y koordinata bit će jednaka nuli. Što znači da je prava paralelna y osi ukoliko je delta x jednako nula, a delta x je p plus 2. Dakle, p plus 2 mora biti jednako nula, što nam daje da je rešenje pod b ovog osmog zadatka p jednako minus 2. I ovo bi sve što se tiče zadataka bilo za ovaj čas. Domaći zadatak je u nastavku, a mi se vidimo uskoro. Hvala na pažnji i pozdrav!